السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अल्लाह ताला के फजल से Bismillahirrahmanirrahim. Husur kaže Allahovom milošću danas u Kadijanu započela je Dželsa Salana, godišnji skup, slično tome i u nekim drugim zemljama u svijetu gdje ovih dana Dželsa Salana se održava. Tu su neke među njima afričke zemlje i skoro u isto vrijeme, u ovo vrijeme, tamo je vrijeme isto, znači nema razlike u satima, tako da će džuma biti dio programa tamo. Bilo je vrijeme kad u Kadijanu Dželsa održavala samo tamo, onda poslije odvajanja Pakistana i Indije počela Dželsa Salana u Rabve održavati se. Međutim, protivnici Ahmedijata i vlade u Pakistanu oni spominjanje Muhameda a.s. od strane Ahmedijata uopšte ne prihvataju i ne smatraju da je ispravno uopšte. Po jednom pravilu džemat Ahmedija, oni su džemat Ahmedija zaustavili od izgovaranja imena Allahovog i časnog poslanika, da i oni su, opet muslimanima je zabranjeno da izgovaraju Allahovo ime Allahovog časnog poslanika, i da bi primjenjivali ovaj zakon u Pakistanu stavljene su razna ograničenja i zabrane u Pakistanu. Na ovaj način džemat Ahmedija članovi džemata koji žive u Pakistanu, 100.000 ljudi, oni ljudi koji prema njihovom razumijevanju, njihovom vlastitom razmišljanju, oni su lišili ljude od spominjanja Allahovog imena i imena časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, ovi protivnici Ahmedijate, oni ne znaju ovu stvar, oni ne shvataju i ne viđaju da ove prividna ograničenja i zabrane mogu ograničiti tijelo, međutim, oni ne mogu kontrolisati srca. Uprkos emocionalnu torture i muke, uprkos finansijskih gubitaka i uprkos žrtvovanja života, protivnici Ahmedijata ne mogu oduzeti iz naših srca ljubav prema Allahu dželešanu, iz naših srca
Oni to ne mogu ukloniti uprkos svoje torture i muke koje nam nameću i gubitak kako im nameću. Oni ne mogu iz naših srca ukloniti i oduzeti našeg gospodara i učitelja časnog poslanika Muhammeda alejhi selam i našu ljubav prema njemu. Naši protivnici, oni koji prividno su naša braća koja uče isti kelimet šehadet, oni opisuju stranu ljubav vezano za ovaj kelimet šehadet, da ima grupa, oni kažu da ima grupa među muslimanima, oni koji u ljubavi prema kelimet šehadetu, oni ne samo su spremni da sve žrtvuju za ovaj plemeniti put, zapravo oni praktično to dokazuju da ljubav prema kelimet šehadetu, proglasu vjere, da je duboko to ukorenjeno u njima, u njihovom srcu i u svakom čak djetetu. Oni još uvijek nastoje da ih zaustave učenja kelimet šehadeta i oni na tom putu čine razne nedopustive radnje i koriste razne nedopustiva sredstva. U napori da muče Ahmedi muslimane, svaka razumna i pravedna osoba će to proglasiti ne suprotstavljanjem Ahmedijatu, nego zapravo će to opisati kao suprotstavljanje islamu. U svakom slučaju, u pogledu Dželsa Salane, Ahmedi muslimani u Pakistanu i Dželsa Pakistana, spominjanjem Dželse u Kadijanu, Rabba također dolazi svake godine u mjesecu decembru za ljude koji žive u Rabu u pogledu Dželsa Salane. To stvori posebno emotivno osjećanje i uzbuđenje u njihovim srcima u toku ovog mjeseca zbog Dželse. I da Allah učini tako da ova osjećanja također teku u srcima muslimana, Ahmedi muslimana, da to otkloni sva ova loša osjećanja i muke, da Ahmedi muslimani Pakistana također budu u stanju da dobiju korist i blagodat Dželse od kojih džemat Ahmedija se koristi i ima koristi dobrobit ovih dana. Kao što sam rekao, prethodno ove Dželse su se održavale samo u Kadijanu, onda poslije Kadijana započela je Dželsa u Rabbi isto tako. Međutim, nametnute su razna ograničenja i zabrane u Rabbi. I protivnici misle da i ove svjetovne vlade koje su u to vrijeme bile tamo, oni su vidjeli protivnike, oni su vidjeli suprotstavljanje i mislili su da suprotstavljanje Ahmedijatu u Kadijanu i u Pakistanu moći će zaustaviti Ahmedijat. Međutim, ono što se dogodilo, kao što sam već spomenuo, danas u ovo vrijeme u mnogim zemljama svijeta održava se Dželsa Salana, godišnji skup džemata, i u toku godine u skladu sa svojom udobnošću kako im odgovara i svojim sposobnostima i sredstvima u svim zemljama gdje je džemat Ahmedija osnovan, održava se ovaj godišnji skup Dželsa Salana. Drugim riječima možemo reći da ova institucija Dželsa Salane koju je osnova i uveo obećani Mesija alejhi selam, to je sada steklo globalni položaj, institucija globalnog položaja. Iako u nekim zemljama bile su prije Dželse, kad su se Dželse održavale u Rabbi, održavale su znači i u drugim još zemljama, međutim stepen toga sada se jako uvećao i nove zemlje su također dodane u tome, i ne samo Ahmedi muslimani, nego svjetovne vođe, toliko mnogo zemalja i sledbenici drugih religija također prisustvuju i nekada u poštenog razmišljanja muslimani. Isto tako oni proglašavaju ovu Dželsa Salanu takvom institucijom i takvom ceremonijom koja govori ljudima o stvarnosti islama i njegove poruke i obavještava ljude o prelijepom učenju islama. Tako da ovi rezultati
su bili određeni da se pojave i oni se pojavljuju. Ili je poučenje Islama je sada poznato ljudima kroz Ahmedija džemat, zato što je ovo jedna od odredbi Allaha dželešanhu, u pogledu koje Hazreti Mesih Maud alejsalam je spomenuo u vrlo jasnim riječima. On je rekao: ova dželsa se ne treba smatrati kao običnim okupljanjem svjetovnim. Ovo je takva stvar koja je bazirana na Božjoj pomoći i namjera da se učini da poruka Islama se uzdigne visoko. Ovo je dželsa, ovo je skup kroz koji cijeli svijet, poruka Islama, ime Islama treba da bude veličano. Zato što ljudi koji dolaze na ove dželse, oni će slušati i znat će nešto što će biti vrlo dobro da donese pobožne promjene u njihovim praktičnim sredstvima i ponašanju i vladanju. I intelektualne i praktične revolucije će pokazati svoju ljepotu ljudima svijeta i dat će razumijevanje o lijepom učenju Islama. Isto tako, ovo će dokazati da je Islam najviša od svih religija, zato što ne samo da su tu ljudski napori, nego zapravo pomoć Allahova će pokazati ove stvari. Hazreti Mesih Maud alejsalam je dalje objasnio da kamen temeljac je položio Allah dželešanhu lično i Allah dželešanhu je stvorio naciju koja će uskoro se raširiti, će se stalno širiti i niko ne može to zaustaviti jer ovo je Allahova odluka. Doći će vrijeme, zapravo je vrlo blizu vrijeme, da neće biti nikakvog znaka. Ljudi koji vjeruju u prirodu samo ili niti onih ljudi koji negiraju čuda, niti onih ljudi koji uključuju nerelevantne tvrdnje vezano za Kuran. Allah dželešanhu će utemeljiti put umjerenosti i skromnosti za ljude na ovoj zemlji. Taj Islam koji je donio časni poslanik Islama sallallahu alejhi ve sellem i isti taj put umjerenosti koji je poučao časni poslanik i on je poučavao tome i svoje sledbenike koji su također stekli poslanici i šahidi i salihi. Te duhovne položaje odlike. Kogod bude je slušao, neka su blagoslavljeni oni ljudi prema kojima je otvoren ispravan put, pravi put. Zbog toga ova dželsa je sigurno sredstvo koje će dovesti do pobožnih promjena u osjećanjima srcima ljudi. Događaju se sastanci u svijetu, tu i tamo ljudi se tamo udružuju i prisustvuju im. Ovi svjetovni sastanci koji se događaju u Africi, Afrikanci su tamo prisutni, ljudi iz dalekog istoka, Evrope, Americi i drugi ljudi se pridružuju. Arapi su također tamo se pridružili. I Allah dželešanhu riječi koje je govorio obećanom Mesiju alejselam, Allah dželešanhu nam je pokazao i dao nam praktičnu pomoć i potporu da će biti stvorena nacija koja će se pridružiti ovom poretku, ovom Božjem zakonu. I razne nacije dolaze u zavid bajata Mesiha Muhameda alejselama i oni najavljuju ispunjenje ovog Allahovog predskazanja. Ne samo toliko, zapravo u Kadijanu ovog upravo momenta održava se dželsa, tamo su prisutni predstavnici 31 zemlje iz Afrike, iz Azije, među Arapa i ne Arapa, također predstavnici iz Amerike, također iz Europe, iz Australije, isto tako iz zemalja dalekog istoka, dalekih ostrva. Tako da u jednoj zemlji
nametanjem ograničenja i zabrane na dželsu, protivnici su mislili da su dali snažan udarac Ahmedijatu, da su zadali snažan udarac Ahmedijatu. Međutim, naši protivnici nisu upoznati, oni ne razumiju, nisu svjesni toga da onaj koji je najavio da imamo ovog doba, onaj koji je Mesija Muhammeda, on nije rekao ja ću osnovati ovu zajednicu. Zapravo on je rekao da Allah dželešanuhu je postavio kamen temeljac za ovaj poredak svojom rukom lično, za ovaj Božji poredak. Ako neprijatelji Ahmedijata imaju hrabrost i snagu, oni neka istupe i neka se nadmeću zbog ovoga. Treba da zapamte, Hazreti Mesih Maud alejhi selam, treba to da zapamte, da je on taj Allahov miljenik s kojim je Allah dželešanuhu imao vrlo posebnu pomoć, mu je dao i potporu. I zašto da ne bude na takav način, dok je on bio određen u ovo doba i ovo vrijeme s ciljem da utemelji slavu ove religije. Allah lično ga je odredio za ovu svrhu. Zato prije suprotstavljanja treba da se zamisli nad tvrdnjom obećanog Mesije u kojoj je rekao, ovdje je jedan izraz u prijevodu, ti koji želiš loše za mene, treba da budeš vrlo pažljiv i razmisliti i onda mene prekoravati i reći nešto loše. Ova suprotstavljanje ne može dokrajčiti i zaustaviti džemat. Oni možda budu u stanju da zadaju štetu nekim ljudima, malom broju ljudi, međutim onaj džemat koji ima potporu Allaha dželešanuhu i njegovu potporu i podršku, koji je osnovan od Allaha lično i koji je određen od Allaha, kako oni mogu zaraditi ikakvu štetu tome? Zato nije pitanje o jednoj vladi. Ako se sve vlade cijelog svijeta udruže zajedno, oni ne mogu ukloniti i uništiti džemat Ahmedija sa lica zemlje, jer ovo je zajednica koja je obećan Mesija koji osnovu zajednicu predstavlja učenje Islama koji je potpuno je lišeno ikakvog ekstremizma, ikakvih krajnosti. Ova zajednica određena je za ovu zajednicu da oni utemelje ovo učenje na takav način kako je bilo učenje našeg učitelja i vodiča časnog poslanika, takvo učenje koje je on donio u pogledu njegove tvrdnje. Šta je ovaj džemat? Na jednom mjestu Mesih Maud alejhi selam je ovako rekao. On je lično spomenuo i rekao, nijedna sila naša ne može ukloniti, uništiti. I kaže, taj posao koji ima za cilj da pokaže stav Allahu i da predstavi istinitost časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i ta sadnica koja je stavljena u zemlju u rukom Allaha dželešanuhu, samo Allah je taj, njegovi meleki koji vode brigu o tome. Ko je onda taj ko može uništiti tu sadnicu, to drvo? Zapamtite moj poredak, moja zajednica, da je to bio svjetovni posao, onda bi ime moje zajednice bilo uništeno, kao što da je to svjetovni posao, čak ni trag ne bi ostao, ne bi se mogao naći od moje zajednice. Međutim, ako je to od Boga i sigurno jeste od Boga, onda cijeli svijet može da se s tim nameće i da se suprotstavi. Određeno je da ova zajednica napreduje i da uspije, i Allahovi meleki će je poduprijeti i pomoći. Čak i ako jedna osoba nije sa mnom, ja sa mnom nema nijedne osobe i da nikog nema da mi pruži pomoć u ovoj stvari, ja još uvijek vjerujem da ovaj Božji poredak i zakon će uspjeti. Zbog toga ovo su vrlo snažni, veličanstveni i slavne riječi. I on je predstavio ove riječi pozivajući Allahovo ime kao svjedok. Kako je moguće za neprijatelje da oni učine napore da unište ovaj poredak. Ali mi također treba da zapamtimo
da mi također imamo neke dužnosti i odgovornosti. Mi održavamo dželse i okupljanja i pridružujemo se ovoj zajednici. Mi treba da zapamtimo da niti ovaj poredak nije ovaj poredak obični poredak koji je osnova obećani Mesija, niti ova okupljanja, obična okupljanja koja je on započeo, to je dželse. Za Ahmedi muslimana da on proglasi da Ahmedi također nije obična stvar, nego je to velika odgovornost na ramenima svakog Ahmedi muslimana. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže, ako ima nekih slabih ljudi, ako oni odu, čak ako me svi ljudi napuste, Allah me neće napustiti, jer to je Allahovo obećanje koje će ostati sa mnom. Dakle, velika je odgovornost Ahmedi muslimana. I ovo je odgovornost svakog pojedinog Ahmedi muslimana koji tvrdi da se pridružio u zavjet, da je dao zavjet bajata obećanog Mesija alejhi selam. S ciljem da bude dio tog potpore i pomoći mora napraviti revoluciju u sebe, koju Allah dželešanu je želio da vidi među svojim sljedbenicima. Tako da nije samo dovoljno da prisustvujemo ovim dželsama i skupovima. Zapravo, treba da vrednujemo sebe, da procjenjujemo sebe i da se udružujemo s onim ljudima koji postaju primaoci dova obećanog Mesija alejhi selama. Meni ljudi pišu, huzur kaže, i traže dove i kaže, molim vas da molimo Allaha da svi ljudi koji učestvuju na dželsi da također svi budemo u stanju da dobijemo blagoslove ovih dova, ovog ibadeta, s tim da postanemo primaoci ovih dova. Je li dovoljno da smo se samo učestvovali na dželsi, da smo prisustvovali dželsi, da smo slušali govore dželse 2-3 sata, uzvikujemo sloganje, da je to kraj posla? Ne, to nije tako. Kao što sam rekao, s ciljem da postanemo primaoci ovih dova, mi treba da slušamo sebe i šta god slušamo, da ta atmosfera koja je stvorena, da stvori ospuđenje u nama, je li to privremeno ili stalno, je li to postao stalni dio naših života. Ako je ovaj efekat tu i ako to dobivamo kroz dželsu, onda s ovim obećanjem kad ustanemo sa svakog dijela programa dželse, to nas čini da obećamo da s ciljem da napravimo ovu duhovnu revoluciju, da treba da učinimo sve što možemo, da ostvarimo tu revoluciju koju su Allah i časni poslanik i obećan Mesija alejhi selam željeli od nas i koji je on spomenuo. Tako da u tom slučaju budemo primaoci dova obećanog Mesija alejhi selama. Inače, ovo je kao da Allahu govorimo, u protivnom, kao da Allahu govorimo, mi ne radimo ništa, mi ne prihvatamo što ti govoriš. Ono što Allah dželešanu kaže, Allah je rekao u prevodu, prihvatite moje naredbe. Međutim, mi ipak želimo da budemo primaoci ili nasljednici ovih dova. Dakle, iz atmosfere dželse treba da napravimo duhovnu revoluciju i promjenu i treba da učinimo napore da napravimo duhovnu revoluciju u sebi, da ostvarimo. Treba da molimo Allaha da postanemo primaoci dova obećanog Mesija alejhi selama. Napori i ibadet su također obodvoje potrebno, tako da možemo postati primaoci dova obećanog Mesija alejhi selama i onda će nas ovo blagosloviti naklonostima i blagoslovima Allahovim. Allah dželešanu kaže, vi slušajte mene i prihvatite moje naredbe. Šta su onda ove stvari koje mi treba da slušamo i poslušamo i pokorimo se? Šta su to stvari? Svako zna to. To su stvari ili ove naredbe Allahove koje su spomenute u časnom Kuranu od početka do kraja. I onda Allah dželešanu nam daje još naklonosti
slanjem imama ovog doba, dubina ovih naredbi, važnost toga, on je nama dalje to objasnio. Tako poslije toga nema nikakvog izgovora ostavljenog za nas. Nije nam ostao nikakav izgovor. A zatim je Sima dali selam u pogledu Dželsa Salani, kao što je skrenuo našu pažnju da kako treba ispunimo njene zahtjeve, slično tome tražio je od nas da ispunimo dužnosti prema ljudima. Obraćajući se učesnicima Dželsi, on ih je savjetovao da imaju pobožnost, plemenitost i dobar karakter, da imaju čistoću. Isto tako je skrenuo pažnju, zapravo sa velikim zabrinutošću on je tražio svojih sljedbenika sa ljubaznim srcem i uzajamnom ljubavlju i osjećanjem bratstva, da postanu stvarno dobar primjer drugima, da budu takvi koji pokazuju umjerenost i skromnost, imaju dobre osjećaje, dobro mišljenje prema drugim ljudima i da utemeljuju dobar standard plemenitosti i pravde. Misliti loše o drugim ljudima i biti uvrnuto u svojim ponašanjem, morate biti daleko od toga. Tako da svaki od vas, za svakog postoji potreba da sebe vredne procjenjuje. Da li ovi visoki morali i dobre odlike, da li smo to postigli? Jesmo u svim ovim stvarima primjer za druge? U pogledu žrtvovanja, dajemo li primjer drugima u tome, u skromnosti i poniznosti, jesmo li primjer u tome koji obećani Mesija alejhi selam želio da vidi kod nas i u nama, koji su spomenuti u časnom Kur'anu, i čiji primjer je naš Hazret Muhammed alejhi selam, njegovi ashabi su nam također predstavili. Ako to nije situacija, ako nije takva situacija, onda kroz dove obećanog Mesija alejhi selam s ciljem da imamo učešće u tome, da učestvujemo u tome i isto tako da dobijemo blagoslov Allaha dželle šanuhu, onda naše napore u tom slučaju bi bili potpuno beznačajni i bez ikakve koristi ako ne ulažemo napore na tom cilju. I to mi općenito očekujemo. Tako u svijetu oni ljudi koji učestvuju u ovim skupovima, na dželsama, u skupima džemata Ahmedija u svakoj zemlji, općenito govoreći, pogotovo oni učesnici u Kadijanu, pogotovo zato što oni pričestvuju dželsi u gradu obećanog Mesija alejhi selama, oni pogotovo treba da osjećaju nemir i brigu o srcu obećanog Mesija alejhi selama koji je on osjećao, koji su spomenuti vezano u pogledu učesnika dželsa Salani. Ako u stvarnosti hoćemo da postanemo primaoci blagoslova ovih dova, a zatim je Mesija alejhi selam je na raznim mjestima obraćajući nam se rekao je šta on očekuje od nas, šta traži od nas. U svjetovnim odnosima mi vidimo da roditelji, zato što smo blizu njima i njihovim dovama, samo ona djeca dobiju više blagoslova koja se uvijek pokoravaju tome i poslušaju to i služe roditeljima. I njihova pokornost je naprijed istaknutija. Oni uzmu veliki udio toga. Dakle, najbolji plodove ovog odnosa sa obećanim Mesijom isto tako bit ćemo u stanju da imamo ove plodove onda kad pojačamo svoj odnos sa obećanim Mesijom alejhi selam. Za učesnike dželsa Salane je riznica dova koju Hazreti Mesija alejhi selam ostavio i on će ostati tamo do kraja vremena. Zato su vrlo sretni oni ljudi među nama koji stvarno se okoristimo od ovih dova i ibadeta. Neki navod pisanja Mesija alejhi selama ja ću ovdje sada reći o tome šta su njegove očekivanja od članova džemata i moja očekivanja. Hazreti Mesija alejhi selam kaže na jednom mjestu, naš džemat, ako hoće da postane stvarno džemat kako treba da nastoji da nametne na sebe jednu vrstu smrti. Svjetovni ego i sebičnost morate potpuno napustiti i Allahovo zadovoljstvo treba dati prednost Allahovom zadovoljstvu i pokazivanje, hvalisanje i besmislene stvari treba da izbjegavate, jer Allah dželle šanuhu bude ljut na to.
zbog toga. I treba biti da se uzdržite od svih vrsta loših strasti. Svaki stranac koji se s vas sretne, on gleda u vaše lice. I vaš moral, i vaš način ponašanja, i vaša čvrstina i ustrajnost, i vaše pridržavanje Allahovim naredbama, oni svi gledaju kako se vi toga držite i kako to ispunjavate. Ako niste dobri u tome, onda taj stranac, se udalji od vas i zbog vas, zbog tih stvari. Onda je rekao da časni Kur'an kaže: to jest, ako bilo ko ubije nekoga bez ikakvog opravdanja, onda je to kao da je ubio cijeli svijet. Slično tome, on je rekao, slično tome ja kažem da ako neko ne pokazuje saosjećanje prema svom bratu, onda on ne pokazuje saosjećanje prema cijelom svijetu. On je rekao, nemojte voljeti toliko ovaj svjetovni život da izgubite vjeru. Onda kaže, ova zajednica koju Allah dželešanu želi da napravi primjerom za druge. Ako je vaš primjer takav, onda u bratstvu i ako ljubaznost i bratstvo nisu tu prisutni, onda će to biti veliki gubitak. Onda on kaže, ja vam uistinu kažem da sa svijetom vi ne možete staviti u isti zagrade sa religijom. Naravno, svijet može postojati bez religije, ali to nije nešto, religija nije partner sa svjetovnim. Onaj koji ima čisto odnos sa Allahom dželešanu, za njega ne priliči da ide napolje i da prosi da Allah dželešanu pokaže milost prema njegovim potomcima. Onda on kaže, u našem džematu huzur kaže, vrijedno je da poslušate da samo ona osoba može sebe smatrati da je član naših džemata, oni koji prema drugim ljudima su oni koji daju prednost vjeri nad svjetovnim stvarima. Tako, ako je neko takav, onda Allah dželešanuhu njemu daje snagu i on je rekao velikim bolom, i naš džemat treba biti takav da ne samo da jednostavno slijedi riječi ili samo izraze, nego stvarnu svrhu bajata treba da slijedi i treba da napravite unutrašnje promjene u sebi. Samo kroz načela vi ne možete zadovoljiti uzvišenog Boga. Ako unutrašnje čišćenje i reforma nije napravljena, onda nema razlike između vas i drugih ljudi. On je rekao, s ciljem da napravite promjene u sebi, učinite sve što možete, uradite nešto i činite Allaha u obaveznim namazima i dajte sadake i postanite takvi kao oni koji se bori na Allahovom putu. Ovo su neki od riječi savjeta koji sam ja uzeo iz pisanja običnog Mesija alejhi selama, koji je on spomenuo s ciljem da podigne duhovni i moralni položaj džemata Ahmedija, koji on je spomenuo ove stvari. Dakle, imajući sve ovo ispred sebe, mi moramo u sebi i među drugim ljudima trebamo nastojati da utemeljimo jasnu razliku između nas i drugih ljudi. Bez toga mi ne možemo ispuniti cilj zavjeta bajata. I on je vrlo dobro objasnio ovu stvar, da jednostavno sa intelektualnog napretka ili da uživate neke stvari, doktrina, načela, jednostavno da na načelnim stvarima vi ponižavate ljude, to nije dovoljno u Allahovim očima da imate samo znanje o tome. Nema sumnje da intelektualni napredak nosi važnost samo po sebi. Međutim, s ciljem da zadovoljite Allaha dželešanuhu, s ciljem da dobijete njegovu ljubav, praktična reforma, traži se praktična reforma i vi morate promijeniti svoje stanje. I naredbe Allahove morate primijeniti na svoje stanje, staviti ih u praksu. I morate postati među onim ljudima o kojima Allah dželešanu kaže, dakle onim ljudima koji naporno rade s ciljem da se sretnu s nama. Allah kaže, dakle oni učine ove napore žrtvovanjem sebe kroz ibadet i oni daje žrtve i daju
sadaku i daju za milostinju i dobrotvorne svrhe i učine sve što mogu s čim je Allah zadovoljan i da Allah bude zadovoljan s njima. Kada Allah gleda zabrinutost i nemir ovih ljudi, Allah kaže zaista mi ćemo zaista njih uputiti našim putevima koji će ih dovesti k nama, Allah kaže. Tako, s ciljem da steknemo Allahovu blizinu, prvo je potreba da učinite vi napor lično, samo onda ćete biti u stanju da steknete blizinu Bogu. Slično tome, s ciljem da postanemo primaoci dova Allahovog miljenika, vi morate učiniti sebe zaslužnim ovih dova. Dakle, ovi skupovi nam omogućavaju atmosferu da uzmemo učešće u blagoslovima ovih dova i u toku dželse treba da sebe procjenjujemo i razmišljamo o svojim dužnostima prema Allahu i drugim ljudima i standard toga treba biti uzdignut. Tako da putevi prema Allahu, da budemo u stanju da ih vrlo brzo pređemo, da nas Allah osposobi da to činimo. Druga stvar, ja želim da kažem onim ljudima koji prisustvuju dželsi Salanu u Kadijanu, pogotovo za njih ja ovo spominjem, Hazreti Mesih Maud alejhi selam za učesnike dželse u skladu sa prema vremenu on je tražio od njih da ponesu posteljinu, tako da ljudi koji žive u Indiji treba da postupaju prema ovoj naredbi koliko god mogu. Zapravo i u Pakistanu isto tako treba da povedu brigu o tome. Iako do neke mjere u skladu prema njihovom aranžmanu za dželsu Salanu omogućeno je posteljeno koliko su oni mogli da naprave, međutim to možda ne bude dovoljno i zbog toga ljudi koji dolaze iz Indije ne treba da očekuju mnogo, da će svaki aranžman biti tamo. Ljudi koji dolaze iz inostranstva treba da donesu toplu odjeću koliko god je moguće i kao što uvijek ponesu, treba da ponesu sa sobom jer je vrlo hladno. Gledajući na vrijeme, vjerovatno su ponijeli toplu odjeću, tu treba također imati na umu da umjesto da tragate za ovim stvarima, treba da vam bude data dobra posteljina, da se vi pobrinete i također da umjesto da ne tražite da vam sobe budu grijanje, da uzmete toplu odjeću i da spavate u toj toploj odjeći tako da nemate prostora za prigovore zašto niste dobili bolju sobu i zašto vam nije soba bila zagrijana ili da je bilo hladno. Sada nije toliko hladno, prethodno je bilo još hladnije. Sad je klimatska promjena u svijetu, sezona se i tamo promijenila, iako je jako mnogo magle, međutim temperatura, velika je promjena u temperaturi, sad je malo bolje vrijeme. U to vrijeme bile su tamo gosti i one su boravili u Kadijanu dajući velike žrtve, jer glavna svrha je da dobijete dobrobiti i blagodati duhovne atmosfere dželse i da to stavite u svoju praksu i da cime upijete i dobijete Allahove blagoslove. Ljudi iz Europe koji tamo idu, oni možda osjećaju hladno tamo, zato što ovdje u kućama općenito ima aranžman za grijanje, a to možda ne bude tamo slučaj. Slično tome i bogati ljudi koji su iz Pakistana možda zahtijevaju sobe sa grijanjem. Dakle, svi ovi ljudi treba da zapamte da kako god su sredstva omogućena od uprave džemata, treba da budu zadovoljni s tim i šta god je omogućeno treba da kaže alhamdulillah, hvala pripada Allahu. I džemat također radi tako da ljudi koji dolaze o tome treba da kažu svakome u pogledu zahtjeva i da naprave aranžman, tako da treba da znaju sve ove stvari unaprijed, da ne bude kasnije prigovora. Ja sam vidio da džemat dugo već vremena ne šalju imena učesnika, nije omogućena lista i dođe vrlo kasno, tako da šta god centar traži treba da pošaljete ove detalje učesnicima, to je dužnost umara da to omogući centru. Inače, kada ovi ljudi idu tamo, možda se suoče sa nekim neudobnostima.
Slično tome ima nekih ljudi koji iznesu zahtjeve da im smještaj bude tamo u kući za goste ili na tom mjestu ili na ovom. Ovi zahtjevi su neopravdani. Sada u ovo vrijeme prisustvo na dželsi u ovo vrijeme broj učesnika prisutnih je do 15 do 20.000 ljudi prema njima. Aranžman za smještaj, koliko se to moglo napraviti, napravljen je prilično dobar aranžman. Međutim, ako ipak ima nekih ljudi zbog bolesti ili drugih razloga, ako osjećaju neku neudobnost i također imaju neki zahtjeve zbog godina, najbolje je onda da oni ne idu tamo. Da idu tamo i da dobiju blagoslov iz okoline i atmosfere dželse. Ovo traži od osobe svake da do određene granice da se žrtvuju. Ovo će mi se ali samo preko činjenice da je postavio vrlo visoke standarde gostoprinstva i iznenađenim se kad vidimo te standarde, pa ipak u vrijeme dželse salana on je spomenuo u toku dželse da svi ljudi trebaju biti tretirani jednako, tako da ne bude nikakvih posebnih zahtjeva. I nigdje u džematu ove stvari ne smiju biti, treba da budu jednake. Gdje god se dželsa održava u Kadijanu, Allahovom milošću sada dosta je dobrog aranžmana smještaja tamo. I prema objavi koji je došla obično Mesija manifestacija ovog ilhama, učesnici su u stanju da svake godine vide kad učestvuju tamo i sve više smještaja dostupno. Prema ovoj objavi, kako god, što god mogu omogućiti ljudima, oni to omoguće. Međutim, ipak još uvijek ima nekih ljudi kad aranžman je na velikoj skali, postoje neke nedostaci i manjkavosti. Tako da oni gosti koji imaju naviku da iznose zahtjeve, čak i ako ne osjećaju punu udobnost, treba da sarađuju sa organizacijom i treba da budu zadovoljni što su došli u grad obećanog Mesija alejhi selama i kako možete dobiti najveću korist od dolaska tamo. Kao što sam rekao, svjetovni udobnost, gledajući na to, umjesto toga zapravo treba da tragate za ovim stvarima i nastojite da dobijete ove stvari koje su korisne, koje su za duhovnu napredak i korist i koje obećani Mesija želi od nas. Allahovom milošću, osim za neke ljude, svi učesnici dželsa salane, oni koji su tamo, oni su zaista dobrog morala i dobar uzor. Bilo su došli iz Rusije, Amerike ili ne odnekle drugo. Kad odu u grad obećanog Mesija alejhi selama i napišu svoje osjećanja, onda je to duhovna situacija, osjećanja u ovim srcima, to bude stvoreno u njihovim srcima. Tako samo mali broj onih ljudi, tu mali broj Ahmedi koji imaju neke izgovore, zapravo tako, čak ljudi koji su opsjednuti svjetovnim stvarima, ja želim da kažem da treba da pogledate na predanost novih Ahmedi muslimana. Svaka osoba koja se pridruži dželsi i prisustvuje dželsi, umjesto da tragate za neudobnostima, treba da sebe zaronite i sebe da zadubite u duhovnu atmosferu. Pogotovo u ovo vrijeme, u ovim dana, dok molite za sebe i za svoju čvrstinu u vjeri i jačanje vjeri, molite Allah za džemat i vezano za instituciju halifata i također ojačajte ovu vezu, molite za to Allaha. Zatim je Mesija alejhi selam očekivanja koja je on imao, koji je vezao za članove džemata. Molite Allaha da postignete ove standarde. Dove vjernika su sredstva pomoći jedan drugome. Zato molite za džemat, za halifu vremena, jedan za drugog molite Allaha. Ove dove će biti od koristi ljudima koji je čine i on će biti primaoci blagoslova, inša Allah ta'ala. Tako, ako učestvujete, imate učešće u ovim dovama, onda će vaše dove biti vezane za dove o čemu se alejhi selam koji on učinio za svoju zajednicu.
i za potpuni i cjelovit blagoslov dželse i također molite Allah da neprijatelji ne budu u stanju da zadaju ikakvu štetu, jer neprijatelji nastoji tu i tamo da nam zadaju štetu. Međutim, misija Bašar Musa alejhi selama, molite Allah za njegovu misiju da bude vrlo uskoro potpuna i da budemo u stanju da to vidimo. Dane i noći, jutrom i večerom trošite i u spominjanju Allaha dželle šanehu. Samo onda ćete biti u stanju da postignete cilj učestvovanja na dželsi. Da Allah dželle šanehu sve njih blagoslovi na ovaj način i Allah dželle šanehu da nam pokaže ove primjere vrlo uskoro kad ćemo biti u stanju da vidimo da ljudi svijeta se vezuju sa Mesaju Muhameda i da sve ih vidimo okupljenim pod zastavom časnog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu u odsustvu za Sabit Mubalik Sukija sahiba naš misionar koji je umro 24. decembra. On je umro u Mauricijusu, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. 1933. on je rođen. On je bio iz Mauricijusa. Njegov otac Abdul Sattar Sukisaju bio je predsjednik džemata dugo vremena. Njegov djed također pridružio se džematu 1952. Šemsir Šukija sahib. On je položio ispite sa univerziteta 1962. kad je radio kao inspektor. Onda je otišao u Kadijan i njegova je želja bila da posveti svoj život. Tako je bio uzbuđen kad je otišao u Kadijan i takva je bila atmosfera da je on odlučio da napusti svoj posao i upisao se na fakultet džemata Ahmedija. 62. se dakle pridružio studijama džemata Ahmedija, džamija Ahmedija školi. Poslije toga je diplomirao. Nakon što je završio obrazovanje, on je otišao u Mauricijus gdje se oženio. Al-Hadž Azim sahibova kćerka. On se oženio njome. I njegovo prvo određenje posao je bilo u Mauricijusu 67. do 77. godine. Bio je na obali Slonovače kao misionar. Kasnije je otišao u Rabu i tamo boravio. I 78. je ponovo otišao na obalu Slonovače. U augustu 81. otišao je u Benin. I do aprila 87. je služio u Beninu. I onda je penzionisao se, međutim on je u raznim svojstvima služio džemat i napravio neke prevode i obavio neke druge razne poslove važne. Bio je vrlo sretan da služi džemat u Africi u vrlo teška vremena. On je pokazao vrlo veliku čvrstinu i istrajnost. Tamo je osnovao džamiju u Beninu, u Mauricijus, u Rodrik, osim ovih ostrva Madagaskar i ostali. On je također imao čast da služi na ovim ostrvima u toku svog boravka u Mauricijusu. Pripremao je literaturu i veliki službu obavio u pripremanju knjiga. Preveo je jako mnogo knjižica na engleski i preveo je njihova lađa na francuski jezik i francuski prevoz u hudbe četvrtog halife. On je radio prevod. Također je preveo časni Kuran na kuriju jezik i novo objavljivanje časnog Kurana. Također je radio na provjeri Siret en-Nebi. On je napisao malu knjigu na tu temu. Bio je vrlo nesebična i skromna osoba, vrlo čista. Od samog početka bilo je prisutna njegova poniznost u njemu. Ja se sjećam u toku dželsa salane, mi smo zajedno obavljali neke službe. On je uvijek pokazivao najveću skromnost i bio vrlo ljubazan prema svakom. Imao je dobar moral, vrlo lijepih manira, načina ponašanja. Prije nekoliko mjeseci prije smrti dao je 4500 eura za džamiju. Saznao je da je to potrebno i on je došao i to dao.
On je bio vrlo pobožan osoba, da Allah dželešanu uzdigne njegov položaj i da mu oprosti. Kao što sam rekao, poslije džume namaza klanjat ćemo i asr namaza, klanjat ćemo dženazu, namaz u odsustvu. रबा के उस हादसा को जिनसे आपने पढ़ा बड़ी मोहब्बत से जिक्र किया करते थे, इन दोस्त इंसान थे, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, मग़फ़िरत व सलूक फरमाए। अभी जैसा कि मैंने कहा, नमाजों के बाद इनका नमाज जनाजा गायब होगा। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु वमन युद्लिल्हु फला हादिय लहु वनशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वनशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.